Obilježena 31. godina od pogibije šehida Resula Hajdarija iz Irana i šehida Muhameda Avdića iz Zavidovića. U organizaciji porodica šehida i poginulih boraca Visoko 92 Visoko i organizacije porodica šehida i poginulih boraca općine Kakanj, jučer je na spomen obilježju u Čatićima kod Kaknja upriličeno sjećanje na 31. godinu od pogibije šehida Resula Hajdarija iz Irana i šehida Muhameda Avdića iz Zavidovića. Prema brojnim podacima, tokom odbrane Bosne i Hercegovine od agresora poginulo je preko 130 dobrovoljaca iz stranih zemalja, uglavnom iz islamskih. U mjestu Čatići upriličeno je sjećanje i polaganje cvijeća na spomen obilježje na 31. godišnjicu smrti Resula Hajdarija iz Islamske republike Iran i Muhameda Avdića iz Zavidovića, koji su svoje živote dali u odbrani Bosne i Hercegovine od agresora. Šehid Resul Hajdari u vrijeme rata je u Bosni i Hercegovini boravio u svojstvu direktora iranske humanitarne organizacije za pomoć narodima Bosne i Hercegovine, a Muhamed Avdić je bio jedan od njegovih saradnika. Šehidi u svakom narodu, svakoj zemlji su, obzirom da su dali najslađe, najbitnije što su imali, to jest njihov život, oni su poštovani, oni su mnogo, svaki narod maksimalno poštuje svoje šehide i njihov položaj. Naša je dužnost svakog građanina, svakog vjernika da obilježava, da se sjeti, da se podsjeti na njihove imena, na njihovo žrtve i na njihovo sve što su dali za nas. Smatramo iznimno važnim očuvati sjećanje, ali i istinu onome što se je dešavalo u protekloj agresiji na našu domovinu. Činjenica je da je ovome narodu prijetio nestanak, a činjenica je i da su najčasniji naši sinovi dali najveću žrtvu da se očuva i da se dobije ono što danas nazivamo slobodom. U tom smislu činjenica je da je bilo ljudi koji su bili spremni doći iz daleka, u ovom slučaju naša braća iz Irana, koji su došli da pomognu ovom narodu, a na tom putu bili spremni i da daju svoj život. Općina Kakanj i grad Visoko još jednom su pokazale da pridaju veliki značaj sjećanju na šehide i čuvanju od zaborava događaja značajnih za našu prošlost. Obilježavanje ovog datuma i odavanje priznanja za dva šehida potvrda je da se svačiji doprinos u borbi protiv agresora vidi i podjednako vrednuje, te da se ne smije prepustiti zaboravu, naročito zbog generacija koje dolaze.